Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja sam Medin Bošnjak, muhtemi druge decembarske, umri 2022. godine ispred Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U ovom kratkom video prilogu ili kako da ga nazovemo snimku, želim prvo da vas sve poselamim i zaželim sve najbolje u životu. Već od prvog dana, 15. decembra, od polaska iz Sarajeva prema poslanikovoj džami, odnosno prelijepoj Medini, utisci su sa našim vodičem, uvaženim Hafizom Majdom Efendijom Ibrahimovićem, bili prekrasni, niko nikoga nije poznavao, međutim, za kratko vrijeme, između nas, nekih 50-ak, steklo se nevjerovatno prijateljstvo, sloga, jedinstvo. Mi nešto malo mlađi, uvijek smo bili spremni da pomognemo onima malo starijima, posebno na aerodromima, posebno u prilikom smještaja, dolaska u Medinu, a nakon toga i u Meku. Naravno, onaj koji je vodio sve ovo, to je uvaženi Hafiz Majd, uveliko je svima nama pomogao, dao je sve od sebe da prođe u najboljim redu. I ovu priliku koristim da mu od srca zahvalim na svemu, njegovoj naravno ekipi koja je bila s njim, tj. Onim ljudima koji su u Rijasetu, koji su pobrinuli za svu ovu organizaciju. Pozivam sve vas, ukoliko ste iole u mogućnosti, da dođete sa uredom za hađi i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, obavezno da dođete, da posjetite ova lijepa mjesta, Medinu i časnu Meku, časnu Kavu, časni Harem, jer ovo iskustvo nema cijenu, ovo se ne može opisati, ovo je nešto nezaboravno. A pored toga, vjerujte mi, steći ćete veliki broj prijatelja, poznanika i vjerujemo da ćemo svi mi, barem koji smo u ovoj grupi bili, ostati prijatelji i poznanici do kraja života. Smještaj u hotelima je zaista bio fenomenalan. U Medini svega 5 minuta do poslanikove džami iz hotela. Hrana, bosanska hrana, dakle posebna hrana bila za nas iz Bosne i Hercegovine. Nismo puno imali problema vezano za to. Smještaj idealan, fenomenalan. Sad pa sad u džami 5 minuta. U Meki također hotel sa 5 zvjezdica, prevoz do časnog hrama, nekih 5 minuta putem autobusa, odnosno autobusi su organizovani koji funkcionišu svaku 2-3 minuta. Još jednom koristim priliku ispred Mutemira, odnosno oni koji su bili u ovoj drugoj decembarskoj umri ispred Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, zahvali uvaženom efendi, našim Hafizu Majdu Ibrahimoviću, svima koji su naravno u Rijasetu sve ovo organizovali. Molim uzvišenu dragu Boga da vas obilato nagradi, hvala vam na svemu, sve vas selamimo iz lijepe Meke i vidimo se u našoj predivnoj Bosni.